Isso. O duelo. Brani Savić. Brani Savić. Brani Savić. Prostite, i mene je zatekla ova stativa. Slava sada. Ovdje je domaćih omladinac, evo lopta na drugu stranu. Prilika, brani to Šabić. Još jedna opasnost povrata Šabića iz prekida. Šabić, boksi, evo Šabić. Šabić siguran. Lopta za Đafića. Halilović sam to završti. Isaković prilika. Brani to Šabić. Nema gola. Dobar ubačaj na drugu. Siguran Šabić. Lučić, Vlado. Njih znamo. Pratili smo dešavanja u omladinskoj ligi. Centar, Đafić. Prolazi Đafić. Da domaći dođu u vodstvo. Vuković i Šabić. Brani Šabić. Brani Šabić, njegov drugi odbranjeni penal u ovoj sezoni. Njegov drugi odbranjeni penal nakon Mionice. Evo i u Banovićima Šabić brani penal. Ovoga puta izašla je ova lopta za opstanak kao ranije sezona. Ove dvije pobjede su im spasle. Cana tamo brani Šabić. Cana je tamo poslije.